Glavni ciljevi izbora koji su raspisani za 17. decembar su uvođenje Srbije u postkosovsku eru i nastavak kolonijalnog statusa u kojem umesto da budemo zemlja izvoznik znanja i novih tehnologija, bivamo svedeni na jeftinu radnu snagu, seks turizam i sirovinsku bazu za bakar, litijum i kukuruz. U tom pogledu imamo da je Vučić u Briselu pristao da nakon izbora potpiše sporazum sa Evropskom unijom vezano za prihvatanje kosovske nezavisnosti bez formalnog priznavanja od strane Srbije, a takođe krajem oktobra je Vlada Republike Srbije potpisala sporazum sa Evropskom komisijom o tome da će naša država biti u lancu snabdevanja Evropske unije sa retkim mineralima neophodnim za sprovođenje zelene energetske tranzicije, a što u prevodu znači da ćemo biti država snabdevač litijumom, smatra doktor inženjer Miroslav Parović, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta. Lični režim Aleksandra Vučića predstavlja jedno od najmračnijih razdoblja u celokupnoj srpskoj istoriji. Nikada kao nacija nismo za tako kratko vreme doživjeli takav moralni, ekonomski i biološki sunovrat kao u poslednjoj deceniji, i ako se hitno ne zaustavi ovaj trend, Srbija će doći u situaciju da više ništa ne može da se uradi na putu ka nestanku. Izbori pred nama su zamišljeni i organizovani na način da se taj mračni trend nastavi i dovede do svog kraja. Uloge su napred podeljene, zna se pobednik, znaju se procenti i zna se šta će biti prvi potezi vlasti posle izbora. Doduše, u svim planovima i dogovorima koji su postignuti, niko nije računao na narod i mogućnost da se bilo šta nepredviđeno dogodi. Baš zato što je građanin otpisan i sveden da bude ili saučesnik ili nemi posmatrač, moramo napraviti zajednički napor da pokažemo da smo živi i da možemo da pokvarimo planove koji nam idu na štetu. No, krenimo redom. Glavni ciljevi izbora koji su raspisani za 17. decembar su uvođenje Srbije u postkosovsku eru i nastavak kolonijalnog statusa u kojem umesto da budemo zemlja izvoznik znanja i novih tehnologija, bivamo svedeni na jeftinu radnu snagu, seks turizam i sirovinsku bazu za bakar, litijum i kukuruz. U tom pogledu imamo da je Vučić u Briselu pristao da nakon izbora potpiše sporazum sa Evropskom unijom vezano za prihvatanje kosovske nezavisnosti bez formalnog priznavanja od strane Srbije. A takođe, krajem oktobra je Vlada Republike Srbije potpisala sporazum sa Evropskom komisijom o tome da će naša država biti u lancu snabdevanja Evropske unije sa retkim mineralima neophodnim za sprovođenje zelene energetske tranzicije, a što u prevodu znači da ćemo biti država snabdevač litijumom, imajući u vidu da se od njega prave baterije koje su pak neophodne za značajnije skladištenje električne energije. Zbog ovog vrlo kooperativnog odnosa koji je pokazala naša vlast, trenutno je stopirana priča u Banjskoj, date su im odrešene ruke da sprovedu izbore po kakvim god uslovima. Konačno, došla je lično Ursula von der Leyen da u Beogradu pred kamerama omogući Vučiću da vodi predizbornu kampanju i na taj način mu je čestitala pobedu i pre formalnog raspisivanja izbora, a što je pomoć veća od one kada je Evropska unija Tomi Nikoliću čestitala 2012. godine 3 sata pre zatvaranja biračkih mesta. Postoji takođe indicije da će neposredno pred izbore u Beograd doći i Emmanuel Macron da još dodatno podrži svog miljenika sa kojim je provodio sate u tajnim odajama predsjedničke palate na Elisijskim poljima. Citiram ranije Vučićevu izjavu. Šta je njihov plan nakon izbora? Prvo treba reći da je u predvorje raspisivanja izbora američka organizacija NDI, odnosno National Democratic Institute, inače bliska administraciji Josefa Bajdena, uzela vrlo aktivno učešće u kreiranju izborne matematike. Naime, početkom oktobra ova organizacija unajmila Ipsos
da im uradi detaljno istraživanje i analizu javnog mnjenja u Srbiji. Ciljano je odabran Ipsos imajući u vidu da ta agencija ima ekskluzivni ugovor sa Vučićem i da mu oni na dnevnom nivou mere rejtingi i rade fokus grupe na bazi kojih on onda povlači poteze. Rukovodstvo Ipsosa je naravno odmah obavestilo Vučića, inače direktor ove agencije je bio u državnoj delegaciji koja posetila Hilandar i sedeo je na zvaničnom sastanku sa Igumanom Metodijem koji je shvatio poruku, a ona je bila da Amerikanci traže od njega da se izjasni koliko je spreman da se otvori prema opoziciji. Rezultati Ipsosa su bili sledeći: Udružena građanska opozicija 23%, Udružena desnica 16% i SPS 11%. Dakle, Vučić im je poslao poruku da je spreman da napravi neku varijantu patakati, što bi po interese političkog zapada bilo loše, te je otuda napravljen prećutni sporazum po kojem se garantuje da će građanisti dobiti onih 23%, dok NDI nije pokazao nikakvo interesovanje za rezultate desnice i SPS-a, što je Vučić naravno shvatio kao jasan znak da tu može da radi šta hoće. Dok sa druge strane, ne sme puno da se meša u odnose takozvane prozapadne opozicije. Potom je NDI organizovao da se liderima građanske političke opcije prezentuju rezultati koje je Ipsos dobio, a Vučić pre toga odobrio i garantovao da će tako biti. I taj sastanak je bio 17. oktobra, a već naredni dan svaka pojedinačna stranka sa tog političkog pola je pristala da ide na zajedničku listu pod nazivom Srbija protiv nasilja i mandati su podeljeni među sobom tako što je računica da su prolazna mesta do 70%, što se poklapa sa onih 23% projektovanih glasova koje će dobiti na izborima. Naravno, u istraživanjima, pa i onim nameštenim, postoji margina greške od 2,5%, pa se građanisti nadaju da će ići na više od 25%, dok će Vučić gledati da to ipak bude manje od 20%, a da se zapadnjaci ne bi ljutili, bit će napravljena još jedna ultra građanistička lista koju bi onda prebacio preko 3% da zbir ostane takav kakav je obećao NDI. Sa druge strane, desnicu je preko svojih spavača razbio na nekoliko kolona. Plus će biti formirano još najmanje jedna ili dve nezavisne desne liste, tako da će onih projektovanih 16% da bude raspoređeno na nekih 5-6 lista koje će sve biti u intervalu od 1-4% i neće do izborne večeri znati ko će biti potopljen, a ko izvuče na obalu. Dakle, novi saziv Skupštine će biti takav da stranke aktuelne vlasti SNS, SPS i manjine imaju preko 150 poslanika, građanisti oko 70, s tim da je moguća opcija da to bude podeljeno na dva u srazmeri 60:10, dok će preostalih oko 30 mandata da podele oni sa desnice koje Vučić bude podigao preko crte. Ovakav sastav Skupština obezbeđuje da početkom naredne godine europski predlog za Kosovo bude ratifikovan u parlamentu sa dvotrećinskom većinom, čak i sa 200 glasova u nekim projekcijama, i da za njega glasa i deo opozicionih poslanika. Na ovaj način će, uprkos činjenici da ovaj predlog podržava manje od 20% građana Republike Srbije, on u parlamentu dobiti ubedljivu većinu i samim tim i neupotan legitimitet, nakon čega gotovo da neće postojati nikakva šansa da kao takav bude oboren nakon promene vlasti, kada god da se ona desi. I upravo u ovome treba tražiti razloge za raspuštanje velikih narodnih protesta i odlazak na brze izbore. A da bi predstava bila zanimljiva, postoji opcija da u izbornoj noći Vučić prizna kako izgubi u Beogradu i da SNS i SPS ne mogu zajedno da sastave većinu. Time bi sebe prikazao i kao demokratu spremnog da prihvati dobre i loše rezultate. Međutim, nakon toga bi preko svojih spavača, pre svega na desnici, ali ih ima među građanistima, napravio situaciju po kojoj opozicija ne može da se dogovori oko sastavljanja većine u prestonici. Kulminacija bi bila da stanu pojedine komunalne delatnosti, na primer odnošenje đubreta
gradski prevoz i slično, nakon čega bi Vučić optužio opoziciju da ugrožava normalan život Beograđana i išlo bi se na nove izbore zajedno sa ostatkom lokalnih, a što bi bilo krajem maja, početkom juna. Inače, samo iz tog razloga je ostavljeno da 17 beogradskih opština ne ide na lokalne izbore zajedno sa gradskim. Ovom predstavom bi se pokrila sva politička dešavanja do leta, tako da bi formiranje nove postkosovske vlade i svi dogovori i sporazumi vezano za to prolazili ispod radara. Dakle, ovo su njihovi planovi i dogovori za koje računaju da su čvrsti i da ne može da se desi ništa što može da ih poremeti. Da li je baš tako? Moj odgovor je da nije i zbog toga ću, nakon prethodne detekcije i analize stanja, predložiti prvu u nizu akcija koje se mogu izvesti kako bi se napravio preokret. Poziv građanima Srbije da u potpunosti iskoriste svoje izborno pravo i to od prvog dana raspisivanja izbora, a ne samo na dan glasanja. Jedno od temeljnih prava birača je mogućnost ulaganja prigovora za sve što smatraju da narušava ustavnost, zakonitost i demokratičnost izbornog procesa. Prema važećim izbornim zakonima, institucije su dužne da daju brze odgovore na sve prigovore. Recimo, prigovor se može uložiti na to što nadležne izborne komisije usvajaju listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, imajući u vidu da je protivustavno da predsjednik svih građana i reprezent državnog jedinstva, a predsjednik je to po funkciji, stane na čelo samo jedne političke grupacije, koja bez obzira na veličinu ipak nije država u celini. Drugi prigovor može da bude na konto toga što se izbori ponovo neće održati na teritoriji Kosova i Metohije, a što je suprotno preambuli Ustava. I tako redom, moglo bi se mnogo toga argumentovano sporiti. E sada, ako svoje izborno pravo iskoristi istovremeno na hiljade ljudi, to će dovesti do ozbiljnog pritiska, pa i do kolapsa nadležnih institucija. Pri tome vlast ne može da uradi ništa, jer je to zakonsko pravo koje može da iskoristi svih 6 miliona upisanih birača istovremeno. To je situacija kao sa vožnjom automobila. Svako ko ima dozvolu automobilu posedu po zakonu može da vozi i nikoga u tome ne može sprečiti. Ukoliko svako iskoristi svoje zakonsko pravo da, recimo, doveze svoj automobil u Beograd da se vozi ulicama prestonice, to će neminovno dovesti do saobraćajnog kolapsa. Isto tako, ako svako od nas iskoristi svoje zakonsko pravo da uloži prigovor na izbore, dovešće do kolapsa ove izborne farse. Na taj način doći će do institucionalne krize i onemogućavanja Vučića da sprovede izdaju Kosova, kopanje litijuma i novu pljačku preko Expo 2027. Ja ću lično prvi i javno podnositi prigovore, a zajedno sa timom ljudi iz stranke na čijem sam čelu napravili smo i otvorenu političku platformu Okreni novi list na web adresi www.okrenilist.rs. U okviru koje postoje detaljna uputstva na koji način se može sprovesti ovakva akcija, mi ćemo uraditi šta je do nas, a ostalo je na građanima koji, ako prepoznaju potencijal u ovome, mogu poći za nama kao dobrovoljci u odbrani Srbije.